Gore, pozdravite šampione, crno-žuta boja naša, nek se digne gore čaša. I kada je dobro, i kada ne valja, sada pobede ispisuju Humar i Trajala. To je srce na terenu i predanost u igri, i evo nas na delu, na noge sve smo digli. Ja u srcu uvek nosim sa ponosom to ime, zapevajmo navijači, tresu se tribine, yo! Neka svako zapeva! Evo nam je pobeda! Nek se čuje, nek se zna u duši mojoj, traje od sada kao sunce sjaja! Yo! Neka svako zapeva! Evo nam je pobeda! Nek se čuje, nek se zna u duši mojoj, traje od sada kao sunce sjaja! Zapalite plamen, u grudima ne hori! Ajmo svi u napad, Trajal nikog se ne boji. Rafala pajba, ka golu sad neki... Dobar dan svim ljubiteljima futbola. Fudbalski savez regiona Istočne Srbije, grupa Niš, zona Zapad, Trajal protiv ekipe iz Aleksandrovca, protiv Župe. Nastupa u sledećem sastavu danas: 1 Nemanja Ratajac, 2 Nemanja Milosavljević, 3 Nikola Milošević, 4 Milorad Savić, 5 Vladimir Lisinac, 6 Igor Petrović, 7 Goran Rakić, 8 Uroš Vesić, 9 Slobodan Jovanović, 10 Predrag Ujović i 11 Filip Janković. Kapitan je Goran Rakić. Ime i prezimena gostujućih igrača: 12 Nemanja Nikolić, golman, 2 Stefan Bićanin, 3 Ivan Babić, 4 Jovica Petković, 5 Luka Kovačević, 6 Stefan Ćirić, 7 Aleksandar Petković, 8 Miloš Stepić, 9 Slađan Bežanović, 10 Dalibor Maksić i 11 Branislav Miljković. Kapitan je Dalibor Maksić. Glavni sudija meča: Miloš Aleksić iz Paraćina, pomoćnici Slobodan Mitrović iz Jagodine i Miomir Stanojević iz Jagodine. Uživajte. Dobar dan svim ljubiteljima fudbala u zoni Zapad Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, grupa Niš, Trajal danas protiv Župe iz Aleksandrovca. Trajal naravno u tradicionalnim žuto-crnim dresovima, gumari u prvoj akciji, gumari koji danas nastupaju u sledećem sastavu: 1 Nemanja Ratajac, 2 Nemanja Milosavljević, 3 Nikola Milošević, 4 Milorad Savić, 5 Vladimir Lisinac, 6 Igor Petrović, 7 Goran Rakić, 8 Uroš Vesić, 9 Slobodan Jovanović, 10 Predrag Vujović i 11 Filip Janković. Kapitan je Goran Rakić. Gostujući igrači danas nastupaju u sledećem sastavu: 12 golman Nemanja Nikolić, 2 Stefan Bićanin, 3 Ivan Babić, 4 Jovica Petković, 5 Luka Kovačević, 6 Stefan Ćirić, 7 Aleksandar Petković, 8 Miloš Stepić, 9 Slađan Bežanović, 10 Dalibor Maksić i 11 Branislav Miljković. Kapitan je Dalibor Maksić. Glavni sudija meča: Miloš Aleksić iz Paraćina, a pomoćnici Slobodan Mitrović i Momir Stanojević iz Jagodine. Delegat je Goran Đonić, trener Trajala Stevan Stošić, pomoćnik Bojan Marjanović i Radoslav Jevtović, doktor Miloš Jakovljević, fizioterapeut Miloš Mihajlović. Vodstvo gostujućeg kluba: predstavnik Aleksandar Rutić, trener Miljojko Gošić. I očekujemo dobru fudbalsku predstavu, dva stara sportska prijatelja. Dakle, 2. oktobar, termin rezervisan za odigravanje prvenstvene utakmice Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. Lider na tabeli do ovog kola, ekipa Trajala, ima kapitalnu šansu da zadrži zaista to vodstvo na tabeli, jer je Kosanica izgubila na svom terenu od Topličanina sa 3-1. Topličani je trenutno samo prvi i bit će velika borba između tima iz Prokuplja i iz Kruševca za tu prvu poziciju, očigledno kako sada tabela pokazuje. Evo prilike da preko Dalibora Maksića nešto više urade gosti. Ofsajd pozicija, kaže Miloš Aleksić.
Nikola Milošević u zoni pripreme napada, dobra pozicija za Vesića, ipak greši u predaj lopte, šansa za Stefana Ćirića da organizuje akciju gostiju, prekršaj, kaže sudija Miloš Aleksić iz Paraćina. I to je slobodan udarac za goste u trećem minutu meča, goste koji očigledno ovde neće da se skroz brane, nego će karte baciti i na napad, pokušat će da napravi iznenađenje u Kruševcu na ovom lepom stadionu Trajala, koji je do sada gledao samo Trajal u blistavom izdanju. Pobjede su obeležili gumari pod vođstvom Stevana Stošića i evo sada još jednom akcije gumara. Kao zadnji vezni, Predrag Vujović prebacio loptu do beka Nemanje Milosavljevića. Iz prve odigravaju gumari. Predrag Vujović prebacio loptu do Igora Petrovića, vrsni tehničar u timu Trajala prema špicu svog tima, ima šansu sada da prođe Slobodan Jovanović, nije uspeo i kombinuju štoperi Vladimir Lisinac i Milorad Savić. Nikola Milošević, nekada najmlađi prvotimac napretka, kapiten Goran Rakić, Uroš Vesić, odlična lopta, Nemanja Milosavljević, u petercu gostiju, panika već u samim početnim minutama utakmice, lopta za Milorada Savića, Goran Rakić, napada ga kapiten Dalibor Maksić, Predrag Vujović, Rakić, sedmica Trajala, traži Bobu Jovanovića, dobro se brane gosti, Maksić, nema ofsajda po proceni sudije iz Paraćina, 1-1, šta će uraditi Maksić, prilika da uposli Miljkovića, nije uspeo, presečena lopta i sada Igor Petrović prema levoj strani terena, prema Filipu Jankoviću. Veliki hendikep za ekipu Trajala danas u startnoj postavi. Nema Alekse Andrejića, najboljeg strelca, igrača koji rešava utakmice Trajala. Rezerve kod gumara Bratislav Jovanović 12, 13 Nemanja Cvetić, 14 Boris Jakovljević, 15 Milan Nikolić, vrhunski futbaler Milan Nikolić, koji je došao u Trajal da pojača gumare. Biće spreman uskoro 100%. Milan Nikolić, i čim uhvati optimalnu formu za najveće napore, bit će na raspolaganju Stevanu Stošiću sigurno od početka. Kaže Milan Nikolić 15, 16 Nenad Šljivić, 17 Slobodan Petrović i 18 je Nikola Vujović kod gostiju, 1 Matija Kršanin, 13 Milan Rutić, 14 Miodrag Jovanović, 15 Vojkan Rajčić i kažem Dalibor Maksić i družina nisu došli ovde da se brane. Videli smo pre jedno dva minuta da je imao situaciju 1-1 Maksić sa štoperom Vladimirom Lisincem, ipak nije uspeo da to reši na najadekvatniji način i ta prilika je otišla u nepovrat. Vidjet ćemo i u narednim minutama šta će se dešavati, naravno i u čitavom toku utakmice. Odlična reakcija Vladimira Lisinca, fino spušta Filip Janković figo loptu do Peđe Vujovića, ubacuje se Igor Petrović, kratki pasovi Trajala, šansa da se iskombinuje tu na sredini sa Nikolom Miloševićem, gleda zonu šuta Milošević, odlučuje se na kratak pas prema Urošu Vesiću, sjajna lopta u prazan prostor, šansa za Trajal i na povratnoj lopti nema nikoga. Sada je bilo dosta panike u redovima župe, ipak Trajal to nije iskoristio. Višak po desnoj strani preko Uroša Vesića, na povratnoj lopti nije bilo igrača Trajala i ostaje 0-0. Predrag Vujović u odbranbenoj zoni, sada je tu i Goran Rakić da kreira akciju Trajala. Prepušta loptu do Nemanje Milosavljevića, standardni desni bek Trajala, ponovo do Goge Rakića, Peđa Vujović, ubacuje se Milosavljević i sada je odlično reagovao Ivan Babić, sprečio je kombinaciju domaćih futbolera, Vladimir Lisinac, Peđa Vujović i onda Milorad Savić. Korpulentni Savić kratko do Rakića, dobro je čuvan Milošević od strane Stefana Ćirića. Fino čuva taj deo terena Stefan Ćirića i uz pomoć Miloša Stepića. Ponovo Goran Rakić, dominacija Trajala u posjedu otprilike 60-40 što se tiče posjeda lopte. Evo Nikole Miloševića.
ponovo pokušava bek Trajala da se ubaci, ali fino je zadržava za sada bez rešenja Milošević, Vujović. Odlična lopta Vujovića do Igora Petrovića, prilika za centar šut levom nogom, ne pronalazi tamo Slobodana Jovanovića. Ponovo Rakić. Figo Vujović i pravo u golmana Nemanju Nikolića. Odlična akcija Trajala, šut ipak upućen sa nedovoljne jačine, završao u rukama golmana Nikolića. Sada iskusni Nemanja Ratajac, 32-godišnji već čuvar mreže Trajala. Vrhunske predispozicije čuvara mreže Trajala dobro su poznate Kruševljanima. Igrač rođen, golman rođen u gradu pod Bagdalom, odlično ubacivanje beka Trajala, šansa za Trajal i nema gola. Neverovatno. Odlična reakcija petice gostiju Luke Kovačevića. U poslednjem trenutku klizećim startom uspio je da uđe u šut fudbaleru Trajala sa brojem 2, iskusnom, odličnom beku Nemanji Milosavljeviću. Biće korner za Igora Petrovića. Igor Petrović na prvu stativu, dobra reakcija Župe, još jednom Nikola Milošević ima priliku da uputi centar šut, odlično do Savića, nema ništa od gola za sada, ali tu je Boba Jovanović, lopta je prešla goal out liniju i pripašće golmanu Nikoliću. Pa još, 4-5 puta pa ti izaberem. Snimaj ti minut, dva, pa ću ja da isečem. Golman Nikolić pokušava da pronađe fudbalere svog tima na polovini koja pripada gumarima. Igor Petrović, sjajna lopta do kapitena Rakića. Rakić u zoni pripreme napada, gleda Uroša Vesića, ali odlučuje se da preda loptu Nikoli Miloševiću. Ide u zonu šuta Milošević i sada se sapleo malo na loptu. Brzo se podigao, pokušaj ubacivanja u prazan prostor prema Filipu Jankoviću. Siguran je golman Nikolić. Sunčano vreme u Kruševcu, u Lazarevom gradu postoje idealni uslovi za odigravanje meča zone zapad između Trajala i Župe. Trajal prvi, lider na tabeli do ovog kola. Trenutno je samo Topličanin prvi, jer je igrao utakmicu sa Kosanicom, juče pobedio sa 3-1. Pritisak na poslednju liniju fudbalera Trajala, ipak dobro su uspeli da iskombinuju. Štoper Lisinac pokušava da iznese loptu, gleda Gorana Rakića u zoni pripreme napada. Rakić kratkim pasom do Vujovića, otvara se Slobodan Jovanović. Ide na njega štoper gostiju i greši u predaj lopte devetka Trajala. Prilika za kontranapad gostiju, ide Maksić, otvara se fino tamo u napadu Trajala, međutim lopta za Peđu Vujovića i ponovo Peđa Vujović kreira akciju Trajala. Gradi se odlično, Boba Jovanović, lopta u prazan prostor, Filip Janković i nema gola! O, kakva šansa za Filipa Jankovića! Zicer! Nikola Milošević, popularni Johnny, ide sa loptom, jak je na lopti, mnogo tehnički superioran u odnosu na protivničke fudbalere. Goran Rakić, voli Stevan Stošić takve umetnike, sigurno, jer je i on bio umetnik na terenu i to vrhunski fudbaler, možda i najtalentovaniji igrač svih vremena u gradu pod Bagdalom. Evo Nikole Milosavljevića. Nikola Milosavljević vraća loptu do Peđe Vujovića, dobro je pripremio ekipu Bojan Marjanović, iskusni strateg, profesor fizičke kulture, kao kondicioni trener nesumnjivo sve učinio da Trajal spreman dočeka ovaj meč. Tu je i Jevtović, tu su i ljudi iz omladinskog pogona, jedan Tadić koji je opet dobio danas 2-0 u gostima Car Konstantin i gaze omladinci Trajala, prvi su, žele da uđu u omladinsku ligu Srbije, takođe i puleni Vladimira Miljkovića, prvi pioniri, dakle Trajal odlično na svim pozicijama sada funkcioniše, odlično se i zagradio tamo Stefan Bićanin, mreže miruju. A to je malo čudno jer ovde su već golovi padali do 10-15 minuta. Da je kojim slučajem Filip Janković Figo iskoristio onu šansu.
Trail bi stekao tu minimalnu prednost, ovako mreže još miruju u gradu pod Bagdalom. Nikolić. Malo je zasmetalo sunce Igoru Petroviću, pa je pustio loptu štoperu svog tima Saviću. Savić i Rakić kombinuju, lepo je raširio Lisinac i gleda Peđu Vujovića. Centralni vezni Trajala do Filipa Jankovića. Sjajna iz prve lopta za beka Trajala, pokušaj centar šuta, lopta završava gol autu. Odlična utakmica bila je ovde pre 14 dana, kada je Trajal u derbiju pobedio Topličanin. Do samog kraja rezultat je bio neizvestan, iako su gosti iz Prokuplja dva puta vodili, Gumari su uspeli da zabeleže tri boda u tom meču i da preuzmu prvu poziciju od tima iz Prokuplja. Rizičan potez igrača gostujućeg tima, sada Nikola Milosavljević gleda tamo Slobodana Jovanovića, dobra reakcija Jovice Petkovića, korner za domaće. Igor Petrović ide prema lopti, izvešće korner za domaće. Na drugu stativu, nema tamo igrača Trajala, tu je Uroš Vesić. Levom pokušava da šutne voleom loptu, korner za Gumare. Još jednom, treći udarac sa ugla za dva minuta, pritisak Trajala. Dobro, evo ide si, evo ide, dobro. Delegat utakmice Goran Đonić iz Trstenika pomogao je kada je u pitanju sportski rekvizit zvani lopta, ali sada šansa stativa i nema gola. Kakva prilika za opasnog tog Milorada Savića štopera koji zna da se namesti lepo prilikom izvođenja kornera. Odličan tajming prilikom centar šuteva ima korpulentni igrač sa brojem 4 u žutom dresu Milorad Savić. Još jednom, Predrag Vujović nije uspeo da podigne loptu, nekontrolisano bek gostiju, Nikola Milosavljević, Vesić, udarac Vesića, nema gola, intervencija Jovice Petkovića, odličan je sada bio Miljković i fauliran od strane Filipa Jankovića. Puno duela na sredini terena, iz kojih obično izlaze za sada kao pobednici igrači Trajala, ali njihovu terensku inicijativu i posjed lopte za sada još nisu pretvorili u golove. Lep prijem lopte Miljkovića, vraćena lopta do igrača sa brojem 4 u redovima gostujućeg tima Jovice Petkovića. Goran Rakić udvojen je, vraća je do Vujovića. Juri kao osica Aleksandar Petković na igrače Trajala. Uroš Vesić. Vujović ide kao zadnji vezni, Vujović gleda sada raspored igrača, tu je Milošević, prekršaj je zatrajalo. Džoni Milošević do Lisinca, ovaj do Gorana Rakića, odlično se okrenuo vrsni tehničar u dresu Gumara, do Igora Petrovića, pogledajte kako se gradi Boba Jovanović i za malo da uspe ovaj dupli pas sa Igorom Petrovićem, dva štopera, Lisinac i Savić, Uroš Vesić, presekli su loptu Jagodinci preko Slađana Bežanovića, tačnije igrači Župe, izvinite. Evo dobre akcije sada gostiju, Maksi čeka loptu, kako je samo prošao Bežanović, beži Bežanović. U stilu svog prezimena, bravo za Ratajca, kakav udarac Maksića. Fenomenalan šut desetke gostiju, ali kao mačka reaguje Ratajac, šansa, propušta loptu Stepić, neverovatno. Traži dobru kontrolu lopte, trener
gostiju. Maksić gubi loptu. Slobodan Jovanović. Prekršaj. Prekršaj, traži trener gostiju da se vrate svi na svoje pozicije, da zauzmu u odbranbenom redu svoje pozicije prilikom izvođenja ovog slobodnog udarca za ekipu Trajala. Nikola Milošević. Evo Milosavljevića. Mali lažnak Milosavljevića. Čuva loptu stameni bek Trajala. Odlično izlaze sada fudbaleri u crvenim dresovima na igrače Trajala u veznom redu i ne dozvoljavaju im da naprave akciju. Milorad Savić. Pokušaj udarca iz velike daljine, nije uspeo. Uroš Vesić u duelu sa Bićaninom pravi prekršaj. Branislav Miljković pokušava da pronađe tamo svog igrača sa brojem 7 Aleksandra Petkovića. Igor Petrović. Goran Rakić. Goran Rakić kao zadnji vezni. Sada evo Vujovića. Vujović u zoni pripreme napada. Odigrava odlično do Džonija Miloševića. Milošević gleda Vesića, ali oslobađa se fintom tela svog protivničkog futbolera. Nikola Milosavić ima priliku za centaršut. Nije želo to da uradi s prve i korner za Trajal u... Dakle, situacije kada su nešto više mogli da urade gumari, ostaje bez promene rezultata za sada 0-0. Predrag Vujović. Odlično ubačena lopta, ponovo Savić je tu. Uroš Vesić, dobro je prošao u duelu sa Bežanovićem. I sada Maksić ima šansu da prevari Filipa Jankovića, prekršaj za goste. Oštar start Filipa Jankovića, prilazi polako kapitenu Daliboru Maksiću da mu se izvine. Sportski potez igrača sa brojem 11, uostalom svi... su od glave do pete u sportskom fazonu kod trenera Stevana Stošića. Tu nema milosti ni respekta ni zaista bilo kakvog oproštaja kod ovog trenera kada su u pitanju kultura i sportski detalji u ovom meču. Stevan Stošić ima veliku šansu da ove godine uđe sa Trajalom u viši rang. Maksić. Odlično su izvadili loptu igrači Trajala. Peđa Vujović žele iz prve da naprave akciju. Ide Petković na broj... na igrača sa brojem 4. Na... zahtev trenera, pogled sada ovu akciju, Milošević i Boba Jovanović, daće gol možda Milošević, ako ne ode jako lopta, ipak je otišla. Ipak jak for Džonija Miloševića, imaju taj dupli pas fudbaleri Trajala, kada se transformišu igrači zvezdnog reda u napadački, očigledno uigrane varijante sa Slobodanom Jovanovićem, ali za sada bez koncentracije u timu gumara. U završnicama ovih akcija Predrag Vujović igra mesto kao Ćavi u Barceloni. Predrag Vujović, puno se očekuje od njega u ovom meču. Milošević je izvadio ovu loptu, puno trče igrači župe, da li će izdržati u takvom paklenom ritmu svih 90 minuta. Bicikla Uroša Vesića, koliko je brz Uroš Vesić. Evo sada Filipa Jankovića, makazicama, da li će pokušati Boba Jovanović. Vujović, brži od Petkovića.
Odlična reakcija igrača Župe. Sada višak od strane Lisinca prema Goranu Rakiću odigrava. Sjajna akcija Nikola Milošević, Uroš Vesić. Evo ulazi u 16 terac i nije uspio sada da prevari igrača sa brojem 5 Kovačevića. Ipak je izvadio loptu i petom odigrava vrhunski do Igora Petrovića. Nema gola. Odlična akcija za malo viša lopta za Bobu Jovanovića. Ide Nikola Milosavljević, Vujović. To je igra trajala. To su te akcije. Pogledajte Uroša Vesića. Šut. Bomba Vesića. Brani golman Nikolić. Vihorni Uroš Vesić koji sjajno menja pravac kretanja sa loptom. Sada Goran Rakić. Lepo su se namestili vezni igrači trajala za ovu akciju. Evo Boba Jovanovića, ima težak zadatak Boba Jovanović, šutirao je i ipak je njegov šut izblokiran. Lopta završava kod Nikolića. I Manchester se danas mučio protiv Stoka u prvom poluvremenu, ali Manchester sa Mourinhom opet nije prikazao igru dostojnu renomea svog kluba. Igrao 1-1 sa Stokom. Nadamo se da će ovde trajal zabeležiti pun pogodak. Prolazi Uroš Vesić fenomenalno po levoj strani. Ipak sada nije uspeo i treće fudbalera da naniže. Miljković je bio sam po levoj strani, ali nije ga tamo video Bežanović. I evo ponovo Milosavljevića. Lisinac. Lepa lopta Vujovića do Petrovića. Petrović, Vesić. Sam je Milosavljević. Odlična dijagonala do Milosavljevića. Lep prijem dvojke trajala. Ide na centar šut. Lopta upućena sa puno jačine ipak. Stiže je Igor Petrović. Još jednom akcija trajala, sada po drugoj strani, po levoj strani terena, Uroš Vesić i kakav udarac Vesića. Odbrana Nikolića. Sada se iznervirao Nemanja Nikolić jer niko nije išao ponovo u blok tamo Urošu Vesiću prilikom udarca iz zone šuta. Sada iz nešto teže pozicije uspeo da šutira neometan. Traži flašicu vode. Nasmejan i Dalibor Maksić, odličan fudbaler Župe. Desetka koji je imao šansu u onom 7-8 minutu da nešto više uradi. Kakva lopta Gorana Rakića za Milosavljevića. Odlično ubačena sada, nema tamo igrača trajala. Goran Rakić, pritisak trajala. Goga gleda golmana Nemanju Nikolića, ali ne pogađa okvir gola. 0-0 u Kruševcu još uvek. Prijem Goge Rakića u stilu igrača iz bar primera divizije. U stilu fudbalera Aubameyanga iz Dortmunda. Ipak ne liči ni malo na njega. Ne znam samo gde sam njega našao da pomenem. Ali eto, možda zato što je Dortmund juče izgubio zahvaljujući promašajima ovog fudbalera od Leverkusena sa 2-0, ali je Dortmund briljirao protiv Reala. Tu igra u 2-2 u Ligi šampiona. Možda će i trajal nekada zaigrati u Ligi šampiona, a mi mu želimo to od sveg srca. Kako igra Uroš Vesić, kakav prijem, sada je malo preterao, tu je Slađan Bežanović, ali ponovo Uroš Vesić, sada je rola, ulazi u 16 terac, nije se otvorio na vreme Slobodan Jovanović, Peđa Vujović, i sada prekršaj na 20... Pa 6-7 metara možda, 26-7 metara, eto, otprilike odavde može da šutne Goran Rakić, može i Peđa Vujović, Igor Petrović, tri igrača pored lopte. Bliže, bliže, tempo, tempo, bliže, bliže, još, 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 još
Goran Rakić ili Nemanja Nikolić? Šut Gorana Rakića u živi zid. Dobro je namješten bio živi zid sada župe. Ima sjajnu loptu Vujović. Gledajte mekani prijem sada Nemanje Milosavića. Odličan centar šut, nema opet tamo igrača Trajala. Veliku, visoku ocenu zaslužuje Nemanja Milosavljević za današnju partiju. Jovica Petković, pa onda Luka Kovačević. Bežanović. Gubi loptu Slađan Bežanović, Filip Janković. Prati ga Ivan Babić. Uspe nekako da centrira Filip Janković. Presing igrača Trajala na poslednju liniju župe. Uroš Vesić, munja od igrača, ide, ulazi u 16-terac i ipak udarac sa ugla. Izuzetno veliki potencijal ima Uroš Vesić, evo ga u prilici da centrira. Interveniše štoper gostiju, Goran Rakić. Možda je mogao da primi loptu i da napadne zonu šuta sada Goran Rakić. Čuli smo kako mu Peđa Vujović kaže Gogo zategnije, ali nije se usudio da šutne ovu loptu Goran Rakić. Pokušaj kombinacije igrača župe, sjajan start Filipa Jankovića. Opominje Predrag Vujović svoje fudbalere da zauzmu svoje pozicije prema pravcu prostiranja napada fudbalera župe, da se spusti i niže tamo Uroš Vesić, da dođu da pomognu igračima. Iskusni Vujović bio u pravu. Vidite sada kakva je to borbenost igrača Trajala. Došli su do lopte Nikola Milošević, Goran Rakić, evo ga Igor Petrović ide iz skroz odbrambene linije u napad. Šta će sada uraditi? Ide na dupli pas, možda sa Bobom Jovanovićem. Igor Petrović, iskusni Petrović i nema ništa od pogotka, samo lopta za golmana Nemanju Nikolića. Ponovo jedna od onih akcija Trajala koje su puno obećavale i ostaje za sada onaj najnepopularniji rezultat u Kruševcu. 0-0. Borbena župa, dobro se brani, prekršaj Maksića nad Vujovićem, sportski prilazi kapiten Maksić, pruža ruku Peđi Vujoviću, koji ima bar 200 utakmica u prvom timu napretka u zoni centralnog dela terena. Sada Goran Rakić dominira, evo ga već Uroš Vesić po levoj strani. Igor Petrović, usporili su ovu akciju za trenutak igrači Trajala, da vidimo šta će uraditi Nikola Milošević, ovo fino se okreće. Peđa Vujović. Igor Petrović. Rakić. Prekršaj nad Rakićem, prekršaj nad sedmicom domaćina u duelu. Dva igrača sa brojevima 7, Petkovića i Rakića, prekršaj za igrače u žutim dresovima i evo ga Vujović pored lopte. Traži trener Marjanović od Bobe Jovanovića da prati sad ovo do kraja. Nije uspio da pogodi mrežu Vujović. Ajde,
Vujović. Maksić odlično je primirio loptu, pokušao da iznenadi Ratajca, ali ipak beležimo hrab udarac Maksića, ali i neprecizan, lopta odlazi daleko od leve stative golmana Nemanja Ratajca. Savić, Petrović. Rakić i Savić ponovo kombinuju. Milošević iz prve odigravio odlično fudbaleri Trajala. Nikola Milošević nije uspeo da stigne loptu. Sve odlično urade igrači Trajala, izmenjaju pasovi, naprave višak, ali u završnici nekako sa previše jačine ta lopta uđe u taj završni pas i završava ponovo u rukama golmana Nemanja Nikolića. Jedan gol bi otvorio i odbranu gostiju i bilo bi tu možda i lepšeg fudbala. Videćemo, očekujemo golove u ovom meču, kao i u prošlim susretima kada je Trajal ovde bio domaćin. Maksić. Petrović, Rakić, spoljnim delom stopala do Uroša Vesića. Sada će Vesić u individualnu akciju, verovatno. I nije uspeo da prevari fudbalera sa brojem 2, Stefana Bićanina. Lopta za goste. Miloš Stepić. Savić, Petrović, Vujović, Milorad Savić, Ratajac, golman Ratajac, lagano do Lisinca, Vujović, Savić, dobro su pokriveni svi igrači Trajala u veznom redu, duga lopta za Uroša Vesića, da li će stići, stiže je. Teška pozicija, udvojen je Uroš Vesić, lopta za Stefana Bićanina. Stepić gubi loptu od strane od Vujovića, evo Bobi Jovanović okreće se, ima potpuno slobodnog tamo Vesića, daje mu loptu, 100% šansa, nema gola. Velika šansa na zaboravljenog Uroša Vesića, koja ga je tamo ostavio potpuno slobodnog samog desni bek gostiju. Ponovo šansa i lopta u rukama Nemanja Nikolića. E, sada je popustila koncentracija u redovima župe, a to nisu kaznili ponovo gumari. Možda je mogao bolje da završi akciju Uroš Vesić, da podigne malo loptu, imao je tu prostora Vesić, ali Nikolić je bio na mestu i ostaje 0-0, sada prekršaj, fauliran Maksić. Direktan udarac na gol i ponovo tamo završava u gol autu lopta. Još jedan pokušaj za sada izgleda najopasnijeg igrača župe, kapitena Dalibora Maksića. Nemanja Ratajac. Vladimir Lisinac. Vujović. Milorad Savić. Lopta za Igora Petrovića. Prolazi Igor Petrović. Ubačena lopta. Tamo je Filip Janković, ali je opet siguran Nemanja Nikolić. Još otprilike 5 minuta do kraja prvog poluvremena. Finiš prvog dela igre, mreže još uvijek miruju. Milo Savljević, Ratajac,
sada nekontrolisano, malo mu je odskočila lopta prilikom ovog izbacivanja i završila u autu, aut za goste, aut za župu. Ivan Babić. Lep lažnjak Babića, prevario je Filipa Jankovića, ipak Vujović, Milošević, šansa za polukontru, odlični je tu Boba Jovanović, lepo se zagradio, ali sjajna reakcija štopera Luke Kovačevića, još jednom aut za trajal, Nikola Milosaljević, Vujović, Lisinac, Petrović, Vladimir Lisinac, Predrag Vujović. Nikola Milošević, Filip Janković. Opet završni pas netačan. Kako je podigao Peđa Vujović sada tamo fudbalera gostujućeg tima. Još jednom Vujović namestio se na udarac. Ne, ipak dodavanje do Igora Petrovića koji jedva stiže ovu loptu. Vesić, opet napada zonu šuta, ulazi vihorni Vesić, opasno je. Opet odlična intervencija Luke Kovačevića. Petrović, Milošević. Dobro su pokriveni igrači trajala. Uroš Vesić. Čekaju povoljnu poziciju za centar šut Gumari. Vesić, ulazi sada Vesić u zonu šuta, prolazi, ipak odlično pozicijno zatvaranje igrača župe, kada je prošao Vesić, to je sve lepo ispratio Kovačević i zatvorio prostor ispred gola golmana Nikolića, Rakić, Lisinac, Vujović. Puno nedostaje Aleks Andrić sa njegovim realizatorskim sposobnostima u ovom meču. Evo Bobe Jovanovića. Dva igrača pored Bobe Jovanovića. Uroš Vesić, teška lopta za Vesića. Ne stiže osmica trajala. Dobro čuva loptu Milošević, Rakić, na centru Milošević gleda Nikolu Milosaljevića i odlično ga pronalazi. Fino spušta loptu do Rakića Milosaljević. Teška situacija za sedmicu trajala. Greška u pasu Miloševića, puno grešaka u pasu, u dodavanju. Vujović. Prošla je lopta preko noge, sada Miloševiću, Uroš Vesić, pa Petrović. Milošević. Nikola Milosaljević. Vujović. Milorad Savić. Petrović. Vesić. Boba Jovanović, pogledajte samo kako se dobro gradi. Igor Petrović, spoljnim delom, Goran Rakić, ali pravu golmana Nemanju Nikolića. Lagan posao za golmana župe. Savić glavom, ali samo do Miljkovića. Lepo se otvorio Maksić, kratka lopta za njega, odlično izlazi četvorka trajala Savić Milorad. Udvojen je. Ali se fino oslobodio svojih čuvara. Biće aut. Biće aut za trajal.
Još malo šanse, još malo prilika da se promeni rezultat u prvom poluvremenu. Igor Petrović. Trajal ima izuzetno dobar učinak ovde u Kruševcu. Ali tvrd orak za njih u prvom delu bila je ekipa Župe. Nikola Milosavljević. Ne može da centrira Milosavljević, zato vraća loptu do Rakića. Nikola Milošević okrenuo se, ali odmah ima blok tu protivničkih fudbalera. Pravi bunker, igraju u Župljani sad u ovom trenutku. Slobodan Jovanović, Igor Petrović. Ima Nikolu Milosavljevića skroz na drugoj stativi, zona šuta za Nikolu Miloševića. Evo šanse, ovo je dobra prilika, ali Filip Janković u offside poziciji po proceni glavnog gledaoca Pravde Miloša Aleksića iz Paraćina. Sve vidi za sada Aleksić Miloš. Odlično suđenje mladog arbitra iz Paraćina, takođe i pomoćnih sudija Slobodana Mitrovića i Momira Stanojevića iz Jagodine. Da podsjetim, delegat meča je Đonić, Đonić Goran iz Stopanje, iz Fudbalskog saveza Trstenika. Sada nema sigurno primetbe za organizaciju ovog meča, na organizaciju. Petrović, Milošević, treba da brže promene stranu igrači Trajala, čini mi se sada, evo Igora Petrovića, opasan je tu Nikola Milosavljević po desnoj strani, ali u zoni šuta, ne dobija loptu, sada Slobodan Jovanović, odlično vrše pressing igrači Trajala, uzeli su loptu Petkoviću, Rakić, Goran Rakić, ne dolazi do lopte Slobodan Jovanović i ona ponovo pripada u samom finišu prvog dela Nemanji Nikoliću. Ovog trenutka sudija Miloš Aleksić iz Paraćina označio je kraj prvog poluvremena. Posle prvih 45 minuta u zoni zapad, Trajal i Župa igrali su 0-0, čujemo se otprilike za 15 minuta kada bude počeo drugi deo meča, drugih 45 minuta, do tada prijatno.